Višegradski sportisti i treneri, njih oko 400, prodefilovali su od sportske dvorane u Višegradu do Andrićgrada. Načelnik opštine Mladen Đurević pozdravio je sportiste i rekao da je lijepo vidjeti defile pun nasmijanih lica. Opština će kao i do sada uvijek pomagati sve sportske klubove, sve sportske manifestacije i vjerujem da ćemo iz godine u godinu imati sve veći broj sportista. Na nama je da im pružimo sve dobre uslove, da ih izvučemo iz kuća, stanova i da se djeca u što većem broju bave sportom. Trener odbojkaškog kluba Hidroelektrane na Drini Jovo Sarić rekao je da su sportisti najljepši što Višegrad ima, jer oni grad predstavljaju na svim takmičenjima širom Republike Srpske. Podrška koja je uvijek prisutna od opštine, od načelnika, naravno od najvećeg sponzora Hidroelektrane, bez nje sigurno ne bismo mogli lako da funkcionišemo. Trener košarkaškog kluba Varda Ilija Vidaković rekao je da opština brine o sportskim klubovima. Imamo isto veliku podršku stvarno od načelnika opštine, Mladena Đurevića, koji uz njegovu stvarno podršku smo, znači, ove zadnje dvije, tri godine uspjeli da vratimo klub u neko, kako kažem, neko normalno funkcionisanje.